26. saziv Skupštine Crne Gore konstituisan je danas na Cetinju. Prvi put u novijoj istoriji. Prvi put je i kompletna opozicija bojkotovala sjednicu. Rijetko ili nikako smo do sada vidjeli lidera DPS-a Mila Đukanovića u poslaničkoj klupi. Obično je dolazio kao mandatar, premijer ili predsjednik. Još jedan detalj po kom će ovaj saziv ostati upamćen na samom početku je i činjenica da Skupština danas nije dobila predsjednika. Sjednicom u Crnogorskoj prijestolnici predsjedavala je Maja Ćatović u svojstvu najstarijeg poslanika, a u predsjedavanju joj je pomogao Andrija Nikolić kao najmlađi poslanik u sali. Nikolić je čestitao prisutnim poslanicima kojih je bilo 42 verifikovane mandate, a onda se osvrnuo na činjenicu da je pola sale prazno. Žao mi je što sa nama danas nijesu i oni drugi predstavnici naroda koji su također izabrani da zastupaju interese crnogorskih građana u ovom visokom i uvaženom domu. Razlog što Skupština danas nije izabrala predsjednika je to što DPS još nije postigao dogovor sa tradicionalnim partnerima, manjinskim strankama o formiranju vlade. Lider DPS-a vjeruje da će Crna Gora dobiti vladu najkasnije za 2 sedmice. Dogovor sa manjinama i SD-om ne dovodi u pitanje. Kao što znate, u pregovorima ima i prijatnih i manje prijatnih tema. Prijatne teme su da mi dijelimo ono što su strateški ciljevi i interesi Crne Gore. Manje prijatne teme su da svi žele da dobiju veći dio kolača u prethodno ograničenoj vladi u pogledu njene strukture i brojnosti. Tokom pregovora zadovoljne su i socijaldemokrate, ali ne žele da kažu šta ta stranka traži od DPS-a za podršku vladi. Smatram da treba što prije da se dogovorimo o konstituisanju i do kraja parlamentarne vlasti i izvršne vlasti i ne vidim da ima ikakvih problema za sad u ovim razgovorima. Ni predstavnici manjina nisu bili raspoloženi za priču. Da li će vladu praviti sa DPS-om ili opozicijom, zajednički će odlučiti, ali su svojim prisustvom danas obezbijedili kvorum za konstituisanje parlamenta. Na Cetinju je bio i predsjednik države Filip Vujanović, koji je za srijedu najavio razgovore sa predstavnicima političkih partija o budućem mandataru. Vujanović kaže da se vlada mora što prije formirati i zbog spoljnopolitičkih interesa države, ali prije svega zbog unapređenja ekonomije i standarda građana. Zato mislim da ja ne smijem da odlažem konsultacije, niti da ih imam u više dana. Ja ću posvetiti preksutra dan tom sastanku sa predstavnicima parlamentarnih stranaka i tog dana predložiti mandatara. Vujanović bi trebalo da razgovara sa predstavnicima svih političkih subjekata koji su ušli u parlament, a sastanci će biti održani na Vili Gorica.